Od nestabilne demokratije nakon završetka rata do društva koje prihvata evropske norme prošlo je manje od 2 decenije. Zahtjev je predan 2003. godine. Pregovori su trajali 6 godina, od oktobra 2005. do juna 2011. Potom je uslijedio ugovor o pristupanju koji su nakon potpisivanja ratifikovale sve članice Evropske unije. Zakoni su zaista mijenjani da bi građanima bilo bolje i ja vjerujem da će i svaki građanin to osjetiti na vlastitoj koži, odnosno bolje će živjeti u jednoj uređenoj državi u kojoj će biti vladavina prava, u kojima će imati visoke standarde koji će se i poštivati. Zemlja se nalazi u recesiji, ima visoku stopu nezaposlenosti, ali i druge države Evropske unije imaju slične ili čak i veće probleme. Vlasti u Zagrebu uvjeravaju da ulazak u Evropsku uniju neće odmah unijeti blagostanje, ali će privredu ove zemlje napraviti konkurentnijom. Ulazak Hrvatske najsvježiji je dokaz transformativne moći politike proširenja Evropske unije. Prije samo 2 decenije ova zemlja je bila pogođena konfliktom, a sada je stabilna demokratija sposobna da preuzme obaveze koje proizilaze iz članstva u Evropskoj uniji i postigne standarde Evropske unije. Ovo je moćan signal za sve u regionu i vi to možete postići kada uložite dovoljne napore. Na osnovu vlastitih iskustava tokom pregovora ova zemlja odlučila je da će biti partner zemljama u regiji, kojima će pomoći da što lakše pređu put do članstva. Pristupanje druge bivše jugoslovenske države potvrđuje da je perspektiva evrointegracija otvorena za sve zemlje regiona koje pokažu neophodnu političku volju da provedu političke i ekonomske reforme i dokažu da poštuju evropske vrijednosti, vladavinu prava, demokratske principe i ljudska prava. Koliko će ovo biti početak za Republiku Hrvatsku, toliko će refleksija tog početka, prije svega te brojne reforme i brojne promjene unutar društva i administracije koje su bile potrebne, mislim da će one pozitivno djelovati na naše susjedstvo, prije svega Bosnu i Hercegovinu. Nakon iskustva sa Bugarskom i Rumunijom, koje nisu u potpunosti ispunile standarde, Evropska unija je 2011. usvojila novi pristup proširenju, koji podrazumijeva da se poglavlja 23 i 24 otvaraju na početku pregovora, a zatvaraju na kraju, kako bi se zemlja što bolje pripremila za članstvo. Taj pristup će prvi put primijeniti u slučaju Crne Gore, s kojim su pregovori otvoreni u junu 2012. godine.